Ljubitelji pozorištu u Aleksincu će moći 7 dana da uživaju sjajnim teatarskim ostvarenjima u okviru drugog festivala prvoizvedenih predstava. Od 17. do 24. novembra biće izvedeno 7 predstava teatara iz Lazarevca, Beograda, Pirota, Kruševca, Niša, Kragujevca i Šapca. I dok je za stručnu javnost ovaj festival važan zbog činjenice da je sve manje novih tekstova u pozorištima, za Aleksinac je to prilika da njihov grad, bar na nedelju dana, bude centar pozorišnih dešavanja u Srbiji. Festival je posvećen prvenstveno piscu. On je takmičarskog karaktera. U takmičarskom delu imamo 5 predstava, međutim na sam festivalu biće izvedenih 7 predstava. Prva predstava ide u nedelju uveče, to je u samo predvečerje festivala, to je takođe jedna praizvedba po tekstu Andreja Šepetkovskog, međutim ona neće biti u takmičarskom delu što se tiče nagrada, ali će učestvovati u takmičarskom delu kad je u pitanju nagrada publike. Po ideji Duki Jovanovića, dramskog umetnika, i u saradnji sa piscem i akademikom Slobodanom Selenićem, festival je prvi put zaživao 1992. i trajao je 4 godine u Paraćinu, ali je zbog ratnih događaja i sankcija prekinut, da bi prošle godine bio obnovljen u Aleksincu. To je festival praizvedbi prvoizvedenih predstava, takva vrsta festivala uopšte nema u Evropi. Ima nagrade za tekstove, ima nagrade za ovo, ali ne nagrada za prvoizvedene predstave. Festival je takmičarskog karaktera. I ove godine će biti uručene nagrade za najbolji dramski tekst, najbolju predstavu, nagrada najboljem glumcu, glumici i reditelju. Organizatori se nadaju da će festival prvoizvedenih predstava postati motiv pozorištima da se na svojim scenama što više bave promocijom novih tekstova u Srbiji. Organizator festivala je Centar za kulturu i umetnost iz Aleksinca.